120 sekundi. Televizije Banat. Poštovani gledaoci, pratite 120 sekundi. Moje ime je Danijela Korić, ovo su vesti za 2. oktobar. U ranim i jutarnjim satima 2. oktobra 1944. godine jedinice Sovjetske armije zajedno sa građanima počele su oslobađanje Vršca i okolnih mesta od fašista. Kasnije iz Vršačke bolnice vrhovni komandant maršal Tito vodio je operacije za oslobođenje Beograda, a Vršac je tada posjetio i komandant 3. ukrajinskog fronta maršal Turbuhin. Zahvaljujući crvenoarmejcima, Vršac slavi 2. oktobar kao dan oslobođenja. Povodom 75. godina od ovog važnog datuma, grad Vršac i Subnor grada organizovali su svečanu akademiju, a polaganjem venaca na spomen kosturnicu odata je počast poginulim oslobodiocima. 3. i 4. oktobra u Hotelu Srbija u Vršcu održava se 35. međunarodni simpozijum o bolestima zavisnosti u organizaciji specijalne bolnice za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Bakalović Vršac, grada Vršca, Ministarstva zdravlja i Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja, Vlade Republike Srbije, zajednice klubova lečenih alkoholičara Srbije, Srpskog lekarskog društva, sekcije bolesti zavisnosti, Komore socijalne zaštite Srbije. Bertrand Mie, ataše za saradnju Univerzitetsko i naučno odeljenje i institucionalna i partnerstva sa lokalnim zajednicama ambasade Francuske u Srbiji, posjetio je danas Vršac, gde se u specijalnoj bolnici za psihijatrijske bolesti dr. Slavoljub Bakalović bliže upoznao sa aktivnostima ustanove i udruženja Duševna oaza. Ovo udruženje i bolnica uspešno su realizovali projekat I žena je čovek, kojem je ambasada Francuske dodelila subvenciju kao jednom od najboljih projekata u Srbiji. Sportski karting šampionat je završen za 2019. godinu. Na posljednjem trkačkom vikendu, održanom u Jagodini, Vršćanin Igor Tešević postigao je najbolji rezultat i tako po 3. put postao šampion Srbije. Ove godine Tešević je postavio rekord koji do sada nije zabeležen, jer je od ukupno 10 trka pobedio baš svih 10, te uz 4,5 pozicije osvojio maksimalan broj bodova. Uveče i tokom noći u severnim i zapadnim predelima naoblačenje sa kišom, lokalnim pljuskovima, grmljavinom i osetnim padom temperature koje će se u četvrtak ujutru i prepodne proširiti na ostale predele Srbije. U Vršcu sutra oblačno sa kišom i najvišom dnevnom temperaturom do 18 stepeni. Pratili ste 120 sekundi. Hvala na pažnji. Prijatno. 120 sekundi. Televizije Banat.